Teguk Iljang, prva forma. U narednom periodu Emir će pokazati kako se izvodi prva forma. Ona se sastoji od 20 stavova, 9 blokova i 9 udaraca. Svaku formu počinjemo čumbi stavom. Apsogi stav. Apkubi stav. Monton Čirugi. Udarac šakom u tijelo. Areamaki. Donja blokada. Monton Anmaki. Srednja vanjska blokada ili čekić blok. Oglumaki. Gornji blok. Apčagi. Udarac nogom prema naprijed. U narednom periodu Emir će vam demonstrirati u praksi. Još jednom s leđa. Hvala na pažnji.